Čeka li nas poskupljenje struje? To je neophodno za opstanak i razvoj rudnika i termoelektrane Gacko. Ovo je jedan od zaključaka sastanka rukovodstva preduzeća, ministra Petra Đokića i direktorke elektroprivrede Branislave Milekić. Dragana, od najavljenog povećanja struje sistem elektroprivrede očekuje mnogo, ali šta bi mogli da očekuju potrošači? Odluka zavisi od regulatorne komisije za energetiku. Iz elektroprivrede uvjeravaju da će čak i ako komisija odobri povećanje, a nezvanično se procjenjuje da bi to moglo biti oko 5%, cijena struje u Srpskoj i dalje biti najniža u okruženju. Poskupljenje nije popularno, ali kažu da je neophodno kako ne bi bio ugrožen rad proizvodnih preduzeća, jer proizvodnja struje i tekako košta i mora se platiti. Šta će odlučiti regulatorna komisija za energetiku o konačnom povećanju cijene struje još nije poznato, ali je jasno da u sistemu elektroprivrede velike nade polažu u buduću odluku regulatora. Ono što je najvažnije, treba imati u vidu da će Republika Srpska i dalje voditi politiku niskih cijena i da ćemo i dalje, bez obzira ako se takva odluka od strane regulatora donese, imati najnižu cijenu električne energije u regionu. Povećanje bi u svakom slučaju trebalo da bude manje od lani najavljivanih 9%. Naime, od prošle godine ukinuta su davanja poput onih Fondu solidarnosti koja su značajno opterećivala proizvodna preduzeća. Moja očekivanja su da će zaista regulatorna komisija odobriti određeno povećanje cijena električne energije koje će biti znatno manje od onog koje je bilo odobreno i najavljeno u 2015. godini, ali procjenjivati u ovom momentu kako će postupiti regulatorna komisija zaista bi bilo sad velika improvizacija. Bez povećanja cijene struje i uvođenja plana mjera za stabilizaciju stanja u rudniku i termoelektrani Gacko mogao bi da bude ugrožen opstanak i rad ovog giganta, poručeno iz Gacka. Naročito ako se računa sa liberalizacijom tržišta koje nam može dovesti druge povoljnije proizvođači i distributere. Zato je neophodan jasan plan kako se ne bi ponovila 2015. koju je Gatačka elektrana završila sa minusom od 21 milion maraka. Te mjere moraju da budu vrlo jasne, vrlo konkretne i mogu se provesti. Da li Republika Srpska hoće da dopusti da 1700 ljudi izađe na ulicu, ode na ulicu, da nemaju posao, da nemaju hljeba? Uz unutrašnju racionalizaciju i organizaciju u preduzeću, mislim da ćemo mnogo izmijeniti sliku poslovanja ove firme u idućoj godini. A da bi Gatačka elektrana zaista mogla da ima svjetliju budućnost, najavljuje urađena studija koja pokazuje da je ovdje moguće izgraditi novi termoblok. To bi koštalo oko 500 miliona evra, a gradnja trajala 5 do 6 godina. Važno je, kaže ministar Đokić, što brže i što više raditi na tome.